Na istoku Paraćinske opštine, 13 km udaljeno od Varoši, nalazi se jedno od najstarijih naselja Petruške oblasti, selo Plana. Pominjeno još u poveljama srpskih velikaša iz 14. veka, selo se održalo i, prkoseći svim istorijskim izazovima, raslo, čvrsto se korenima hvatajući za plodnu Moravsku zemlju. Nad Planom se, nekako zaštitnički, uzdiže stenoviti venac planine Baba kao nagoveštaj beskrajnih prostranstava Kučeja i Karpata dalje ka istoku. Ta reljevska razdelnica Visije i Nizije, dodatno ispresecana žustrim planinskim potocima, odredila je i ljudsko bitisanje. Planjani su gorštački čvrsti i radni, a opet blage naravi i s dušom otvorenom poput Pomoravlja. Danas selo broji više od 300 domaćinstava, ima ambulantu, poštu, školu, dom kulture, dobre saobraćajnice, pristup vodovodnoj mreži i savremenim telekomunikacijama. Naravno, ima i onu najvažniju sporednu stvar na svetu, fudbalsko igralište i fudbalski klub. A ovo i jeste priča o klubu Istok 63 i njegovim poklonicima koji već pola veka kotrljaju fudbalsku loptu planjanskom utrinom. Mi smo svakog dana, svako popodne igrali loptu do kasno u mrak. Uveče, kad više se lopta ne vidi, mi posedamo ovde na ovoj utrini i opet pričamo o fudbalu. I tog 17. avgusta 1963. na gornjoj utrini igrao se fudbal. Tada zaneseni 20-godišnjaci, danas svedoci početka pisanja fudbalske istorije u Plani, došli su na ideju da ime kluba čini 11 slova, kako bi svaki igrač na svom dresu nosio po jedno. Predloženo ime Orijent prevedeno je u FK Istok, ali je i dalje bilo prekratko. Onda se neko dosetio godine osnivanja. Kad pridodamo 1963, ispadnu 11 slova. I tako mi odjednom prebrojili smo na prste 11 slova i onda svi u glas. Živeo Istok 63. Sutradan, 18. avgusta, odlukom Skupštine narodne omladine, osnovan je fudbalski klub Istok 1963. Nije bilo jednostavno postaviti klub na noge, početi ni iz čega. Za prvi komplet fudbalske opreme odvojeno je tadašnjih 20.000 dinara, a po nju su budući prvotimci krenuli u Sikiricu, biciklom. Pošto smo čuli da oni imaju opremu polovnu za prodaju, mi smo 10 dresova kupili i par kopački koje je Ljuba posle to odmah popravljao, a 11. dres je obezbedio naš učitelj, odnosno nastavnik matematike Žikica Ignjatović, kupio platno, a naš majstor Marko Matić sašio 11. dres, tako da je to moglo da piše Istok, FK Istok 1963. godine. Prvu takmičarsku utakmicu klub je odigrao 1. septembra 1963. pred domaćom publikom, a protiv Juhora iz Potočca. U beležnici Dragoslava Fiće Filipovića, jednog od učesnika ovog fudbalskog dvoboja, piše: po vrlo lepom vremenu, pred oko 500 gledalaca, prvi nastup, prva radost. Istok je u velikom stilu pregazio renomiranog protivnika 8:3. Filipović se odmah nametnuo kao golgeter, postigavši 5 pogodaka i u tome ga niko u narednih 50 godina neće prestići. Po evidencijama koje su vađene, negde oko 130, a ima nešto što nije vađeno, verovatno da sam i više dao, ali ne znam tačno baš koliko. Legendarni Fića nije bio samo strah i trepet pred protivničkim golom, već katkad i pred svojim sobstvenim. Nekoliko puta sam dao po 7 golova. Na primer, Donjem Vidovu,
Slaga, Donje Vidovo. Dao sam 7 golova. Tada smo pobedili sa 11-1. A onda sam, dozvoljavalo se tako. Zamenio sam se sa Androm. Ja sam otišao na gol da branim, a on otišao da igra. I jedini taj gol koji smo primili, ja sam ga primio. Već naredne takmičarske sezone Istok 63 doneće u planu i prvi trofej. U finalu opštinskog kupa na gradskom stadionu pobeđena je Sloga iz Donjeg Vidova. Ekipa je stekla iskustvo i samopouzdanje, pa će uzlet generacije predvođene Fićom, Androm, Stojanom, Brankom, Jankom i Krcom trajati i sledećih par godina. U borbi za prvo mesto kvalitetne opštinske lige glavni rival im je Borac iz Bošnjana. Odlučujuća utakmica odigrana je u Plani 6. maja 1967. Bilo je preko 1000-1500 ljudi. Bilo je ovde. Mi smo poveli brzo u prvom poluvremenu sa 2-0. Strelac oba gola bio je Fića. Pobi drugi. I sad se dobro baš Stole vukao neku loptu s desne strane i nekako da li je on osetio ili ja, bacio tu loptu, ja samo natrčao i dao taj gol. Mnogo mi je bilo drago što sam taj gol dao. Bošnjanci su u nastavku uspeli da izjednače, a u neizvesnoj završnici pobednik je odlučen bombom Miloša Stankova sa 30 metara pod prečku Borčevog gola. Plana je slavila svoje šampione. Tu godinu pamtim zato što su se tada izborili. U to vreme sam ja obično branio sa Spokojno Gaju. Plana nikada nije imala dobrog golmana osim Pokojno Gaje, a to su bili ja i Andra, još se menili mnogo, ali zato se Fića tu našao da da 5-6 golova, kao što ste čuli, pa tu je Stole, tu je Janko koji daju po 2-3 i tako da smo tu obstajali. Nažalost, fudbalsko umeće i uspehe nije izdržala krhka finansijska konstrukcija. Klub se posle samo jedne polusezone odigrane u Podsavezu, zbog nedostatka sredstava 1968. vraća u opštinski rang. 70. donose neizbežnu smenu generacija. Istok 63 takmiče se u opštinskim ligama sa više ili manje uspeha. 1974. ostaće zabeležena kao sezona najslabijih rezultata, da bi se već naredne godine Planjani izborili za nastup u prvoj opštinskoj ligi. Fudbalska publika sakupljena oko planjanske utrine imala je prilike da gleda mnogo uzbudljivih okršaja. Pored Borca iz Bošnjana, atraktivan protivnik uvek su bile i komšije iz Donje Mutnice. Oni su nam nekako ležali, odgovarali nam. I oni ne mogu da se pohvale da su mnogo puta nas pobedili. Bilo ovde u Plani ili u Mutnici. Ovo su snimci sa mečeva upravo ova dva kluba u sezoni 1976-77. I u jesenjem i u prolećnom delu takmičenja Istok 63 slavio je pobedu nad Jedinstvom od 3-0. Dragoslav Fića Filipović i dalje je neumorno tresao protivničke mreže, a na utrini su stasavali mladi naraštaji Planjanske fudbalske škole. Osamdesete su u istoriji kluba obeležene osvajanjem dva trofeja. 1982. osvojeno je prvo mesto u opštinskoj ligi, ali izgubljeno finale opštinskog kupa. Na stadionu Jedinstva Vrapčanci su bili bolji i zasluženo slavili rezultatom 2-1. Tri godine kasnije, Planjani osvajanjem prvog mesta Južne lige postaju članovi Jedinstvene lige u kojoj će se nadmetati sa klubovima iz Pomoravlja, Resave i Levča. Međutim, zbog racionalizacije troškova, ova liga je već 1986. podeljena na dve zone, sever i jug. Iste godine, Istok 63 osniva svoj pionirski i omladinski igrački pogon. Dve godine kasnije, omladinska selekcija bila je na korak od ulaska u prestižnu Šumadijsko-Pomoravsku ligu. 14. juna te 1988. na gradskom stadionu odigrava se repriza finala omladinskog kupa iz 1965. Istok 63 ponovo će nadigrati Slogu iz Donjeg Vidova i osvojiti pobednički pehar. Na osvajanje trofeja opštinskog kupa Planjani će morati da čekaju još punih 9 godina. Juna 1997. na stadionu Tekstilca kod Štofare ubedljivo je pobeđen Heroj iz Busilovca rezultatom 3-0.
Naredne godine Istok 63 osvaja opštinsku ligu, a dve godine kasnije, zauzimanjem prvog mesta u međuopštinskoj, postaje član okružne lige. U prvih nekoliko sezona Planjani nikako da pronađu sebe i zaigraju kako se od njih očekivalo. Tek sredinom prve decenije ovog veka, temeljna priprema, timski duh i odgovorno rukovođenje klubom daju vredne plodove. Istok 63 postaje prvak međuopštinske lige i član Pomoravsko-Rasinske zone. Izveštač sportskog žurnala prati utakmicu poslednjeg kola u Voljavču i zapisuje. Planjani osvojili tron. U meču odluke Istok 63 savladao je Slogu 2-1 i sa 57 bodova osvojio prvo mesto. Planjani su se plasirali u Pomoravsku zonu i to je najveći uspeh u istoriji kluba osnovanog 1963. A novinar Jagodinskog Novog puta konstatuje. Pred rekordnim brojem gledalaca odigran je susret koji je po svemu opravdao epitet derbija prvenstva. Zaslužena pobeda gostiju koji su se predstavili kao bolja i uigranija ekipa sa jednim vanserijskim fudbalerom, Sašom Tanićem. Šampionski tim Istoka 63 trener Jezdović sastavio je ovako. Sazdanović, Rangelov, Stanković, Petrović, Tanić, Stojković, Dejan Jovanović, Simić, zamenjen Lukićem, Stojković, zamenjen Filipovićem, Gajić, zamenjen Milovanovićem i Ivan Jovanović Čep. Momci su nakon povratka u Planu dočekani kao heroji, a uz trubače se slavilo do zore. Trnci do velik. Rekao smo da su mnoge fudbalske bitke vojevane ovde, na utrini pod Nobabe. U pola veka kroz fudbalske pogone Istoka 63 prošlo je oko 1200 igrača. Mnogo je klubova iz centralne Srbije gostovalo, a među njima i neki zanimljivi fudbaleri. Planjani i danas prepričavaju utakmicu sa Jagodinom iz 2006. kada su za Ćurane igrala i dva tamnoputa igrača, što je svakako predstavljalo atrakciju svoje vrste. Već naredne godine Jagodina će postati prvoligaš i utrinu zameniti Beogradskom Marakanom. Posebno bliske veze Istok 63 neguje sa fudbalskim klubom Budućnost iz Konareva, opština Kraljevo. 1983. potpisana je povelja o trajnoj saradnji. Dva pobratimska kluba organizuju uzajamne posete, prijateljske utakmice i nezaboravna druženja. Danas je klub tamo gde po svojim dometima i pripada. Takmiči se u međuopštinskoj ligi, a ekipu nosi, što bi rekli sportski stručnjaci, spoj mladosti i iskustva. To najbolje ilustruje fudbalska porodica Simić. Otac Goran, 45-godišnjak i sin Aleksandar koji je od pre 3 godine uz oca standardni prvotimac. Pa ja sam imao jedno 28 godina, sigurno sam aktivno kako se bavim fudbalom. Ja mislim da za sad držim rekord po dužini staža igranja u Plani. A da na mlađima svet, pa tako i fudbalska igra ostaje, imaće ko na utrini da pokaže. Igrati za svoje selo nije mala stvar, posebno što je Plana klub sa tradicijom. Nažalost, pre dve godine ispali smo u međuopštinsku ligu, ali nadam se da ćemo uz par pojačanja uspjeti da ove sezone da se vratimo u okružnu ligu gde nam je i mesto. Prvi čovek Istoka 63 ovako vidi jubilej kluba na čijem je čelu. Ovakav klub je postao fudbalska institucija, tako da smo mi svi ponosni na ovaj klub. I naše selo, opština i šire, jer smo se takmičili u 11 opština, sa preko 100 klubova smo odigrali te utakmice takmičarske, tako da je to ipak velika stvar. Fudbalski klub Istok 63 ima prošlost kojom može da se ponosi. I ona treba ovde, kraj kamena koji simbolizuje čvrstinu i trajanje, da bude dostojno upamćena. Od čuvenog sastava iz 60-ih, koji Čika Branko, prvo pojačanje susednog Lešija zna naizust. Na golu Buljanac, Bekovi, B. Stanić, D. Ljubičić, u half linu Radomir Katin, Stole Damin i Milutin Lazin, a napred Bogo Lađić, centar for Mile Vitin i Šeki, i ne bojte se, jer oni tole tu šalu i da nas me pituju. Pa do dečaka, a boga mi i devojčica koji će poneti fudbalsku slavu Istoka 63, niz i uz Moravu, sove i one strane babe.